da prežive. Neko im je pomogao tako što ih je sakrio u svojoj kući ili negdje ih je sakrio. Neko je pomogao tako što je izvadio na svoje ime dozvole da može da izađe iz grada, da može pobjeći. Jel? A pa onda to davalo Jevrejima, pa onda oni prepravljali ime, prepravljali ime, prezime, ne znam šta, stavljali fotografije i druge i tako bježali, i tako bježali iz grada. A neko ih je stavio u vlastiti auto i tako negdje organizovani da ih preveze i tako dalje. Ono što je karakteristično za drugi svjetski rat Jevreja Sarajeva je to da je većina Jevreja Sarajeva preživjela, odnosno ne većina, preživjela negdje oko 30 do 35%, ali većina onih koji su izašli iz Sarajeva su izašli kao muslimani. Obučeni kao muslimani, žene pod zarom, muškarci s prstima na glavi, dinije, tako dalje, žene. Šta je to pokazalo? To pokazalo da su muslimani bili zaštićeni od ustaške države, njih nisu provjeravali i to je bio dobar način da mogu da izađu u gradu tako preobučeni sa lažnim dokumentima. Ono što se desilo, što vjerovatno ne zna niko od vas, to je da 1992. godine Jevrejska zajednica je napravila jednu široku akciju i od svojih članova koji su već izašli iz Sarajeva tražila da pošalju svoje lične karte u Sarajevo. Tako da su vi slali, ja sam bio u jednom periodu kada u Izraelu, mi smo slali svoje lične karte u Sarajevo, preko naše neke ekspoziture u Splitu. One su unešene u Sarajevo, mijenjane su fotografije i 1500 stanovnika grada Sarajeva razne religije i nacionalnosti izlazilo iz Sarajeva kao Jevreji. Ono što je najinteresantnije je to da većina onih koji su izašli iz Sarajeva kao Jevreji nisu muslimani. I tako se zatvorio jedan krug u kojem je od 1941. su Jevreji bježali kao muslimani iz Sarajeva, a 1992. su muslimani izlazili iz Sarajeva kao Jevreji. To je jedna opet o specifičnosti ove države u kojoj se nemoguće stvari dešavaju i koje tako zatvaraju neki krugovi. Da, bio sam svjedok kad je autobus Jevreja preko Berkovića iz 1893. Od 93. su otišli, da li preko Čovca dalje, gdje ne znam, ali bio sam svjedok na Berkovićima kad su prošli. Da su to ti Bošnjaci bili. Ko je bio autobus u toj drugoj? Ne, bilo je uvijek. Ja, mislim, ono, rekao sam autobus, je stavio, očekuje. Nije bilo određeno ko može biti u njemu, ali to je tako. 1500 ljudi je izašao iz Sarajeva.